U današnjem videoklipu analiziram kakve su šanse da Srbija postane remontni centar helikoptera ruskog konstrukcionog biroa MILJ za Evropu. Naime, Rusija je odlučila da suspenduje dozvole za remont helikoptera u bugarskim i češkim preduzećima zbog isporuka zapadnog naoružanja Kijevu, kao i planova da popravljaju ukrajinsku vojnu tehniku, saopštila je portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Obratili smo pažnju na to da jedan broj zemalja NATO-a i Evropske unije nastavlja da isporučuju naoružanje i vojnu tehniku u kijevskom režimu, a takođe da planira da organizuje njihovu popravku u zemljama Istočne Evrope. Kao odgovor na to, ruska strana je donela odluku da suspenduje potvrde preduzeća za remont aviona koje su ranije izdate češkom preduzeću LOM Praga i bugarskim kompanijama Terem Letec i Avionams, saopštila je Zaharova. Kako je dodala, ukida se pružanje usluga za remont helikoptera tipa Mi, servis delova, kao i nabavku rezervnih delova. Prema tome, pomenuta preduzeća više neće imati pravo da obavljaju poslove koje se odnose na održavanje i remont helikoptera ruske proizvodnje. S tim u vezi, ruska strana se odriče svake odgovornosti za bezbedno korišćenje helikoptera koji su remontovani u ovim preduzećima, poručila je Zaharova. U novonastaloj situaciji Srbija se pokazala kao jedina država u Evropi koja vodi nezavisnu politiku i jedina koja je u stanju da pruži otpor pritiscima Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a. Samim tim je i jedina zemlja koja ima perspektivu vojno-tehničke saradnje sa Rusijom, ocenio je ruski vojni ekspert Viktor Litovkin. Tako je on odgovorio na pitanje koje evropske zemlje bi mogle da preuzmu posao oko remonta ruskih helikoptera Mi, nakon odluke Rusije da suspenduje dozvole za remont tih letelica u bugarskim i češkim preduzećima zbog isporuka zapadnog naoružanja Kijevu, kao i planova da popravljaju ukrajinsku vojnu tehniku. U Evropi, izuzev Srbije, praktično više nema država koje su sposobne da izdrže pritisak Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a, pošto su Sjedinjene Američke Države svima njima stavile povodac. Nema nezavisnih lidera, nema suverenih država, pa oni odavno ne kupuju nikakvu vojnu opremu od Rusije, jer im Vašington to zabranjuje, kaže Litovkin. Sjedinjene Američke Države čine sve da potisnu Rusiju kao najjače konkurenta sa svetskog tržišta oružja, služeći se pritiscima i ucenama, pa čak i nametanjem sankcija država koje kupuju rusko oružje i tehniku, ali Srbija ostaje jedina zemlja u Evropi koja vodi nezavisnu politiku i koja ima dobru vojno-tehničku saradnju sa Rusijom. Vašington ne može Rusiji da preda svoje tržište oružja, pošto nije uvukao te zemlje u NATO da bi im Rusija prodavala svoju vojnu tehniku. Samim tim, perspektiva tehničke saradnje Rusije s ovim zemljama je potpuno izostala. Postoji Srbija koja ima perspektivu vojno-tehničke saradnje, jer se Srbija u mnogo čemu ponaša kao nezavisna država. Samo Srbija od svih evropskih država ima mogućnost da sarađuje sa Rusijom, a ostale se pokoravaju Vašingtonu i Briselu i ne mogu da pokažu svoj karakter da zaštite svoje nacionalne interese, ocenjuje Litovkin. Litovkin smatra da je odluka Moskve da suspenduje potvrde preduzeća za remont helikoptera koje su ranije izdate češkom preduzeću LOM Praga i bugarskim kompanijama Terem Letec i Avionams ispravna. Time je faktički tim preduzećima ukinuto pružanje usluga za remont helikoptera tipa Mi, servis delova, kao i nabavka rezervnih delova. Prema tome, pomenuta preduzeća više neće imati pravo da obavljaju poslove koji se odnose na održavanje i remont helikoptera ruske proizvodnje, dok se ruska strana odriče svake odgovornosti za bezbedno korišćenje helikoptera koji su remontovani u ovim preduzećima. Međutim, Litovkin je ubeđen da će se te kompanije oglušiti o tu zabranu. Ubeđen sam da oni neće obustiti remont tih helikoptera, jer će ignorisati zabranu na remont zato što ne rade u okviru zakona i međunarodnog prava, nego rade u okviru kolonijalnog poretka zasnovanog na pravilima
kako kaže Blinken. Njima su Amerikanci naložili, NATO im je naložio da deluju u okviru evroatlantske discipline i oni to rade. Zapravo za njih je sad opasnije da se ne ispunjavaju naredbe NATO-a, nego da se pridržavaju međunarodnih zakona i propisa. Zbog toga ne mislim da će ruska zabrana imati efekta. Naša zabrana je pre svega demonstracija činjenice da Bugarska i Češka, zemlje gde se remontuju naši helikopteri, ne rade u okvirima međunarodnog prava, već u okviru kolonijalnog upravljanja, ocenio je Litovkin. Češki Lom Praga je jedino preduzeće u Evropi i NATO u kome se remontuju helikopteri Mi, dok se bugarski Terem Letec bavi remontom Mi-17, Mi-8, Mi-14 PL i BT, Mi-24V, D i P, Mi-2 i K-26, kao i An-2 i raznim avionskim motorima. Avionams radi sa vojnim i civilnim avionima Mi-8, Mi-17, Mi-24, lovcima MiG i Suhoj, kao i avionima za obuku L-39 Albatros. Litovkin smatra da je Moskva donela dobru odluku o oduzimanju dozvole češkim i bugarskim preduzećima za remont ruskih helikoptera, ali istovremeno upozorava i na rizike koji će se pojaviti ako te kompanije nastave da rade uprkos zabrani koju je uvela Rusija. Ta odluka Moskve je ispravna zato što će te kompanije koje budu remontovale te helikoptere to raditi bez nadzora nosioca prava i licence za te helikoptere, a samim tim i bez naših stručnjaka iz Moskovskog helikopterskog zavoda Milja, pa se takav remont ne smatra zakonitim, već falsifikatom. Tim pre što stručnjaci Milja neće imati uvid odakle su dobijeni delovi za te helikoptere. Ti delovi mogu biti loše kvaliteta i druge marke, može biti mnogo nepravilnosti prilikom remonta i onda će ti helikopteri padati, pa će neki govoriti da su loše kvaliteta. Realno, ti helikopteri su veoma visoko kvaliteta i kao takvi su priznati u celom svetu, ističe Litovkin. Ruski zavod za helikoptere Milja i Kamov je zvanični nosilac sertifikata za helikoptere Mi i K. Delatnost kompanije koja je u sastavu holdinga Helikopteri Rusije odnosi se na projektovanje, proizvodnju, popravke i testiranje letelica. Dva konstruktorska biroa spojena su u jedan centar decembra 2019. godine i nastavljaju tradiciju koju su postavili vrhunski ruski konstruktori Mihail Milj i Nikolaj Kamov, čiji su projektni biroji počeli da rade posle Drugog svetskog rata. Milja je jedan od osnivača ruske helikopterske industrije, a konstruktorski biro Milja je stvorio 13 glavnih modela helikoptera Mi, od lake do super teške klase, uključujući najmasovniji helikopter na svetu, Mi-8, koji se koriste u više od 100 zemalja sveta. Litovkin ističe da je remont ruskih helikoptera bez dozvole Rusije zloupotreba. Njihov remont bez odluke nosioca prava te marke je kršenje svih dogovora, kršenje međunarodnih dogovora o remontu vojne tehnike. Tako da bi to bili nezakoniti remonti, a takođe to bi bile i nezakonite isporuke klijentima, podvukao je Litovkin. Bugarske fabrike za remont aviona Terem Letec i Avionams, kojima je Rusija oduzela licencu za remont ruske tehnike, verovatno će biti zatvorene, smatra bivši ministar ekonomije Bugarske, poslanik iz Bugarske socijalističke stranke Rumen Gečev. Prema njegovim rečima, u slučaju zatvaranja fabrika, Bugarska se neće suočiti samo sa ekonomskim posledicama, nego i sa posledicama u sferi odbrane. Terem Letec i Avionams bave se popravkom kako bugarskih vojnih helikoptera tipa Mi-17, tako i civilnih aviona serije An. Ove fabrike održavaju i strane civilne letelice. Bez neophodnih rezervnih delova ta tehnika neće moći da leti, rekao je Gečev. Dakle, pitanje je nekoliko dana kada će i avioni i borbeni helikopteri i civilni avioni ruske proizvodnje morati da se prizemlje. Bez rezervnih delova i bez remonta, koji je sada u suštini zabranjen, stvari izgledaju loše.
Kako ističe odluka Rusije nije iznenađenje. Gečev pretpostavlja da je to odgovor na izjave vlade o spremnosti da odustane od isporuka oružja Ukrajini, ali da se umesto toga pozabavi popravkom njihove vojne tehnike. I šta očekujemo? Kako tako? Koristit ćemo rusku licencu, ruske nacrte, ruski alat za remont tehnike koja će biti vraćena u Ukrajinu i koja će njih ubijati. Potpuno je prirodno što su odlučili da oduzmu licencu, ocenjuje Gečev. Zamisao da remontni centar Moma Stanojlović postane serviser ruskih helikoptera familije Mi se proteže još od pre 5 godina, kada je Srbija rešila započne kupovinu ruskih helikoptera Mi-17 V5 i Mi-35M. Tada je ruska delegacija koja je boravila u vazduhoplovnom zavodu Moma Stanojlović bila veoma zadovoljna viđenim, a na nadležnima je ostalo da nastave tu inicijativu za stvaranje regionalnog centra za remont helikoptera Mi-8 i Mi-17. Stručnjaci Mome Stanojlovića su odavno osposobljeni za remont helikoptera starijeg modela Mi-8, iz kojeg je razvijena njegova savremenija varijanta Mi-17, koji ima snažnije motore, moderniju opremu i niz drugih poboljšanja. Na osnovu bogatog iskustva povećavaju remontno-tehničku dokumentaciju, osvajaju proizvodnju velikog broja rezervnih delova za remont helikoptera i motora i proizvode elise od kompozitnih materijala. Servisni centar helikoptera familije Mi bi bio ostvaren u dogovoru sa kompanijom Helikopteri Rusije. Reč je o koncernu u kojem su objedinjeni svi koji projektuju, proizvode i remontuju helikoptere u Rusiji. Razgovori o tome teku u dobrom pravcu. Stručnjaci remontnog centra Moma Stanojlović su obavili deo remonta na helikopterima Mi-17, koje Vojska Srbije već koristi i koji su nabavljeni pred NATO agresiju, a uz pomoć ruskih kolega upoznaju se i sa održavanjem najnovijih nedavno isporučenih helikoptera Mi-17 V5. 2017. godine u vazduhoplovni zavod Moma Stanojlović na aerodromu Batajnici su stigla na remont 2 transportna višenamenska helikoptera Mi-17 koji pripadaju Ministarstvu unutrašnjih poslova Makedonije, a posao sa Severnom Makedonijom se obavio preko kompanije Jugoimport SDPR. Kako do tada Srpski vazduhoplovni zavod nije nikada samostalno radio remont helikoptera Mi-17, ceo posao remonta makedonskih helikoptera je urađen u tesnoj saradnji sa Rusima, jer ne samo da se radilo o verziji helikoptera Mi-17, već su Makedonci poslali noviju verziju ovog helikoptera Mi-171. Do tada je u Momi rađen samo remont helikoptera Mi-8T, a njegovi zaposleni su učestvovali i u određenim aktivnostima prilikom remonta 2 Mi-17 za Vojsku Srbije, koji su tokom 2010. upravo u ovom zavodu izvršili ruski stručnjaci. Treba napomenuti da su određene iskustva na novijim verzijama ruskih Mi-17 helikoptera stručnjaci vazduhoplovnog zavoda Moma Stanojlović stekli i prilikom modifikacije i modernizacije iračkih helikoptera Mi-17 V5 i Mi-171Š, kada je rađeno na unapređenju njihovih borbenih mogućnosti, ugradnjom nove elektronske opreme i integracijom novog naoružanja. A da li će sa novim geopolitičkim odnosima u Evropi Srpski remontni zavod konačno dobiti licencu za izvođenje radova na helikopterima familije Mi-17 i Mi-35, koje će značiti remont ovih helikoptera bez značajne pomoći ruskih stručnjaka u kompaniji Moma Stanojlović, ostaje da se vidi.